Bolujete od dijabetesa ili ste u grupi rizičnih zbog viška kilograma, sedenja i članova porodice koji ga imaju? Upoznajte Olijim, proizvod koji sadrži biljno bogatstvo dalekog Sibira i tradiciju nege zdravlja prirodnim putem. Ne dozvolite da imate povišen nivo šećera u krvi. Sprečite da dijabetes napreduje. Baziran je na biljkama koje su bogate fruktozom, koja ulazi u ćelijski metabolizam bez potrebe za insulinom. Ne samo da pomaže da smanjite povišen šećer u krvi, već istovremeno pomaže da se proizvede i održi potreban nivo insulina u vašem organizmu. Za razliku od drugih preparata, Olijim pomaže da regenerišete ćelije pankreasa i smanjite posljedice dijabetesa. Do sada je pokazao fantastične rezultate, barem kod ljudi koje ja pratim. Sada ga možete i vi koristiti, bilo da bolujete od dijabetesa ili kao prevenciju u slučaju da spadate u rizičnu grupu. Olijim, preparat kojem veruju milioni Rusa. Evalar, kvalitet kome se veruje. Pronađite u apotekama ili drogerijama.